Američki državni sekretar Marko Rubio odbio da održi bilateralne sastanke o ukrajinskom rešenju sa Kajom Kalas, šefom evropske diplomatije usled njenih zategnutih odnosa sa administracijom predsjednika Amerike Donalda Trumpa. Izveštavaju mnogi zapadni mediji pozivajući se na zvaničnike. Kalas je van centra pažnje zbog svojih povremenih teških odnosa sa Trumpovom administracijom. Čak i američki državni sekretar Marko Rubio, najevropskiji od Trumpovih visokih zvaničnika, odbio da održi bilateralne sastanke sa Kalas, navodi se u članku. Međutim, kako jedan od izvora napominje, Kalas je iza kulisa zauzeta igranjem uloge lošeg policajca za države članice Evropske unije. Američka administracija je ranije najavila razvoj plana za ukrajinsko rešenje, napominjući da za sada neće razmatrati njegove detalje jer je rad još uvek u toku. Kremlj je saopštio da Rusija ostaje otvorena za pregovore i da ostaje posvećena diskusijama u Anchorageu. Zapratite kanal Info 1.